Spremna i naša koleginica Nina Marković, otvorena evropska kuća u Podgorici. Nina, šta će to značiti dalje za glavni grad? Tako je, Majda. Na mjestu nekadašnjeg EU infocentra juče je svečano otvorena Evropska kuća. Koliko je ovo značajno za Podgoricu prije svega, ali i za Crnu Goru, koji su dalji planovi i šta nam tačno ovo mjesto donosi, o tome pričam u nastavku sa Sašom Palibrkom. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima televizije Vijesti, dobro jutro ekipi u studiju. Evo, možete li da nam kažete, mi se nalazimo u ovom jednom novom prostoru Evropske kuće. Kako je proteklo juče otvaranje, čuli smo i važne poruke i šta je konkretno vas inspirisalo da EU infocentar postane Evropska kuća? 8 godina je na ovom mjestu bio EU infocentar koji je, ali da kažemo, bio produžena ruka komunikacija delegacije Evropske unije i onoga što je Evropska unija, njene vrijednosti i politike. Iskoristili smo ovaj period korone kada nije mogao niko doći u goste kod nas da ovaj prostor renoviramo, redefinišemo i da mu damo neke nove mogućnosti. Kakve će mu biti nove namjene ne zavisi samo od nas, zavisi i od svih onih koji ovdje dolaze. Prvi dio namijenjen za standardne konferencije, okrugle stolove, sve ono što prati taj, ajde da kažemo, i politički i tehnički dio pristupa i pristupnih pregovora. A ovaj jedan prostor koji imamo, koji je sad redefinisan za potrebe, nadamo se, mladih ljudi koji će ovdje sigurno naći neki dio za sebe. Ovdje želimo da imamo prostor ne samo za mlade, već i za, recimo, male preduzetnike kojima možda treba mjesto da neki svoj posao odrade, sklope, da jednostavno imate prostor i za učenje, da dođete, da a evo, kažem, imamo i prostor za igru, dakle i za odmor. Iskreno se nadamo da će ovo biti dom za sve građane Podgorice i Crne Gore, da pitaju šta imaju da pitaju Evropskoj uniji, da nauče ono što ih interesuje, da dobiju neke konkretne odgovore, ali i da se druže sa nama, da zajednički ovu priču nekako guramo naprijed. Upravo je to negdje i sljedeće pitanje. Koliko je značajno ovo za glavni grad, za sve Podgoričane i Podgoričanke, ali i ostale građane i građanke Crne Gore? Pa ovo je mjesto u koje uvijek možete da se vratite. Bilo je iz radoznalosti, kažem, da saznate nešto o Evropskoj uniji, o njenoj istoriji, aktuelnom trenutku i našem u svemu tome, ali i da iskoristite ovaj prostor za ono što biste vi željeli da u njemu učinite. Mi smo uvijek bili otvoreni, a sad se nadamo da ćemo biti još otvoreni, da će mnogi koji su, ajde da kažem, ovaj prostor izbjegavali zbog, uslovno rečeno, onih stvari koje su se dešavale u glavnoj sali, da će ti ljudi sad biti možda, ajde da kažem, željeti da više dolaze kod nas, da iskoristimo ovaj prostor u kojem se nalazimo. Prateći vaš rad, naravno znamo da je bilo dosta ovdje mladih ljudi, dosta srednjoškolaca koji su i tekako bili zainteresovani da saznaju nešto više o Evropskoj uniji, o svim tim izazovima koji su pred Crnom Gorom. Kako da vam se obrate srednjoškolci, škole? Da li postoji mogućnost da sarađujete sa školama? Ta mogućnost postoji, tu mogućnost mi već uvelike koristimo. Mladi ljudi su ona ciljna grupa sa kojom mi i najviše radimo i najviše želimo da radimo. Ova godina je Evropska godina mladih. Mi smo prošle godine započeli dijalog sa mladima. On u ovim trenucima kulminira preko 30 radionica različitih događaja, razgovora, priča. Sprema se jedan izvještaj koji treba da se predstavi i delegaciji i donosiocima odluka u Crnoj Gori. I upravo kažem, mladi su nam i najdraža ciljna grupa i sa njima sarađujemo, a lako nas je pronaći na sajtu Evropske kuće, svi su podaci i ja uvijek kažem, kogo došao, dobro došao. Kažete nam još kratko, eto, kako biste vi ocijenili današnju mladu generaciju? Ja, kad me tako neko pita,
tako nešto, uvijek se sjetim prve ekipe mladih ambasadora koje smo organizovali 2019. godine, kada su nam došla i djeca sa sjevera, za koje ja govorim da nas mogu predstavljati i u Briselu, i u Njujorku, i u bilo kojoj destinaciji na planeti, jer naši mladi ljudi ni po čemu ne zaostaju za svojim vršnjacima u bilo kojem dijelu svijeta. Čak, kažem, pod utiskom eto tih 3-4 godine tih mladih ljudi iz Plava, iz Rožaja, iz Kolašina, koji govore po 2-3 svjetska jezika, koji izgledaju svjetski, sve ono što čini ova ekipa u EU Info centru čini upravo zbog tih i takvih mladih ljudi. I za kraj, koji nas još događaj očekuju, šta možemo najaviti? Mi planiramo da u narednom periodu odradimo neke dane otvorenih vrata. Želimo da što više ljudi prođe kroz ovaj prostor. Želimo da predstavimo neke stvari koje smo, da kažem, proizveli u nekom proteklom periodu. Imamo virtualnu realnost koju smo pravili za edukaciju. Napravili smo Polinator park, odnosno Evropska komisija je napravila Polinator parka. Mi smo ga preuredili za nas, stvorili tu virtualnu realnost koju ćemo predstavljati ljudima kako dolaze. Očekuje nas neka SME Week da predstavimo mala i srednja preduzeća i njihove mogućnosti u saradnji sa fondovima, projektima i programima Evropske unije. I tako, bit će još mnogo, mnogo zanimljivih stvari. Hvala najljepše. Ispratit ćemo sve vaše dalje aktivnosti. Hvala što ste nas ugostili ovog jutra. I opet da kažem, kad god došli, dobrodošli. Hvala i vama što ste bili jutros. Hvala još jednom. Dakle, eto, dragi gledalci, EU Info centar, sada je Evropska kuća, bit će ovo mjesto susreta, razgovora i dijaloga, tako da svratite do Evropske kuće i saznajte detaljnije sve ono što vas zanima. Toliko za ovo prvo javljanje.